Prošlog vikenda u mađarskom gradu Székesfehérvaru održano je 12. po redu prvenstvo Evrope u verziji skifa SKI federacije, u prevodu Shotokan Karate International Federationa, na kojoj su nastupili naši predstavnici. Negde oko 50-ak takmičara je doputovalo iz svih krajeva naše zemlje uz 20-ak sudija, trenera i članova delegacije, predstavnika Skif Saveza Srbije. Učinak je bio više nego zadovoljavajući, 6 zlatnih medalja, 4 srebrne i 8 bronzanih. Andrija Stanković, karate klub Elit iz Niša, osvojio bronzanu medalju u katama, pa evo da čujemo kako ocenjuješ takmičenje, dosta takmičara u tvojoj konkurenciji, u tvojoj kategoriji i na kraju si ipak se domogao trećeg mesta. Pa da, konkurencija je bila veoma jaka. Što se tiče takmičara, znači bilo je oko 30 u mojoj konkurenciji i prošao sam 2 kruga, ušao sam u polufinale gde su bila 8 takmičara, pa sam prošao u finale i u finalu zbog tih nekih pravila što su oni menjali, nisam se baš lepo snašao, ali sam odradio katu kao što treba i osvojio treće mesto. U principu za tebe je jedno veliko iskustvo, tako? Pa sigurno, ja sam i iz prethodnih godina isto na svetskim i evropskim prvenstvima. Nisam osvajao do duše medalju, ali sam tako zauzimao 4., 5. mesto. Čime još možeš da se pohvališ, koji su tvoji veći uspesi? Pa ovako, pre nedelju dana u Fudokanu na evropskom prvenstvu bio sam 4. Kao kata tim osvojili smo srebrnu medalju u veoma jakoj konkurenciji i iz prošlih godina međunarodno prvenstvo u Subotici, u Rumuniji, državno prvenstvo zlata ove godine i još puno takmičenja. Milan Poledica, Milan Ćopić i Nemanja Osmeli su činili sastav naše selekcije. Takođe, kata tim juniorke je bio itekako uspešan, Maja Svrdlin, Marija Pavlović i Katarina Lojanica, dok je bronzana medalja, kada su ekipni nastupi u pitanju, pripala našim juniorkama u borbama ekipno, i to u sastavu Tanja Vacić, Ana Ćirić, Jovana Stojanović i